Evropski žiri Auto Best izglasao je Hondin novi crossover HR Veza ulazak u finale u izboru za nagradu Best Bike Car of Europe 2016. Finalno testiranje biće održano u centru Navak u blizini Beograda, gde će se HRV takmičiti sa ostalih četvoro finalista. Ovo je prvi put da je brand Honda obezbedio mesto u finalu. Organizacija Auto Besta sastoji se od 26 najuticajnijih novinara koji pišu o motornim vozilima iz čitave Evrope. Nagrada nastoji da prepozna auto koji predstavlja najbolju ponudu u smislu cene i kvaliteta širokoj paleti kupaca širom Evrope. Oblasti od posebnog značaja za žiri uključuju konkurentnost cena, fleksibilnost, dizajn, povezivanje i dostupnost rezervnih delova. Ova nominacija je poslednja od vesti u uspešnoj godini lansiranja Hondinog novog crossovera. Ranije, 2015. HRV je proglašen kao najiščekivaniji automobil po izboru čitalaca časopisa What Car u Velikoj Britaniji. Nakon samo 6 nedelja od početka prodaje u Evropi, Honda je primila više od 6000 porudžbina kupaca. Honda HR-V 2016. pripada konceptu malih SUV vozila. Na osnovu stilskih odlika, novi model spada u veće CR-V automobile, visok krov omogućava više mesta u putničkoj kabini, a linije karoserije daju modelu sportsku notu. Enterijer nove Honda HR-V 2016. Je prostraniji u odnosu na model Fit, ugao pod kojim su sedišta omogućava dosta prostora za noge putnika, što doprinosi udobnijoj i komfornijoj vožnji. Vozilo ima kontrole klime osjetljive na dodir, a u ponudi su i modeli sa infotainment sistemom sa velikim touchscreenom koji čini i deo audio i bezbednostnih sistema. Novi HR-V pokreće četvorocilindrični motor od 138 konjskih snaga, pa je model malo brži od svog prethodnika. HR-V 2016. Je u ponudi sa kontinuirano varijabilnim prenosom ili sa šestostepenim menjačem. Međutim, jedino uz modele sa pogonom na prednje točkove ide šestostepeni menjač, u ponudi su i modeli sa pogonom na sva četiri točka. S obzirom na to da je Fit na crash testovima dobio najbolje ocene u svojoj klasi, očekuje se da će se nova Honda HR-V 2016. Takođe dobro pokazati. Osnovni model nove Honda ima kamere koje omogućavaju vozaču preglednost iz mrtvih uglova. Opciona je i Line Watch kamera koja pruža vozaču bolji uvid u saobraćaj sa desne strane vozila. Osnovni paket HR-V 2016. Uključuje i elektronsku kontrolu prozora, brava i retrovizora, audio kontrolu na volanu, kao i Bluetooth sa audio streamingom, a kupac može da se opredeli i za dodatke kao što su startovanje motora na dugme ili satelitska i radio navigacija.